Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Vink. Na početku, naslovi dana. Raste broj preminulih i oboljelih. Za dan život izgubilo 12 COVID pacijenata, 574 nova slučaja infekcije, od čega u Nikšiću 74. U kliničkom centru Crne Gore je počela vakcinacija osoblja koje radi u COVID zoni. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević najavila da u četvrtak stiže novih 5000 doza ruske vakcine. Sutra će predstaviti i nove korigovane mjere. Nacionalna turistička organizacija priprema se za ljetnju sezonu. Napravljen program digitalnog marketinga za period 2021-2023. kako bi se privukao što veći broj turista, ali i povećala potražnja za Crnom Gorom kao atraktivnom turističkom destinacijom. Sutjeska i Iskra odigrali neriješeno na stadionu kraj Bistrice. Utakmica završena 2-2. Sjutra pretežno sunčano i toplo, maksimalna temperatura u našem gradu 13 stepeni. Od posljedica infekcije izazvane koronavirusom za dan preminulo je još 12 COVID pacijenata, i to iz Budve 3, Kotora, Podgorice i Berana po 2, po jedan pacijent preminuje iz Danilovgrada, Cetinja i Bara. Najmlađi je imao 43, a najstariji 85 godina. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 969. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa, su od posljednjeg presjeka analizirale 2083 uzorka, među kojima su registrovana 574 novopozitivna slučaja infekcije, od čega u Nikšiću 74. Oporavilo se 458 pacijenata, pa je ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori 8337, u našem gradu 967. U kliničkom centru Crne Gore počela je vakcinacija zaposlenih koji rade sa pacijentima oboljelim od COVID-19 infekcije. Drugi kontingent ruskih vakcina, 5000 doza, stiže u četvrtak, dok će kineske vakcine ka Crnoj Gori krenuti 27. februara, saopštila ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević. Po nacionalnom planu, kako su istakli iz ministarstva, u Crnoj Gori bi trebalo vakcinisati 330.000 građana kako bi se moglo govoriti o kolektivnom imunitetu. Imunitet od ruske vakcine trebalo bi da traje do 2 godine. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević kazala je da će sutra biti saopštene korekcije mjera za sprječavanje širenja koronavirusa. Istakla je da na osnovu trenutnih indikatora sigurno neće doći do ublažavanja mjera. Najavom da će se u narednom periodu posvetiti problemima u vezi sa sticanjem državljanstva, vlada se bavi pripremama za skore privremene parlamentarne izbore, umjesto da se fokusira na suštinske i goruće probleme, na alarmantnu zdravstvenu krizu, na činjenicu da nemamo budžet, na upozorenja koja stižu iz Evropske unije zbog niza nezakonitih poteza koje je Krivokapićeva vlast povukla, saopšteno je iz Demokratske partije socijalista. Istakli su da je vrhunac nesposobnosti i bjekstva od svojih nadležnosti populistički poziv koji su uputili javnosti za pomoć oko pripreme godišnjeg programa rada vlade za tekuću godinu. Dodali su da su svjesni prolaznog i privremenog trajanja, kako su ocijenili, najgore vlade u istoriji Crne Gore, ali napominju da ozbiljno zabrinjavaju teške i ozbiljne posljedice koje će ostati iza ovako neodgovornog i nekompetentnog upravljanja državom. Ministar unutrašnjih poslova Crne Gore Sergej Sekulović potpisao jutros rješenje o imenovanju Zorana Brđanina za direktora uprave policije. On će biti vršilac dužnosti dok Skupštinski odbor za bezbjednost ne dostavi mišljenje vladi. Njegovom imenovanju snažno se protivi Demokratski front, od čije podrške zavisi opstanak vlade. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, ponovo je negodovao zbog imenovanja Zorana Brđanina za VD-a pomoćnika direktora uprave policije. Knežević je na Twitteru objavio da vlada na ovaj način želi da pobjegne od izjašnjavanja u Skupštini jer znaju da nema pozitivnog mišljenja. Imenovanjem Zorana Brđanina za VD-a direktora uprave policije vlada je grubo prekršila zakone, kaže poslanica DPS-a Suzana Pribilović. Pri ovakvom stanju stvari, ako je i postojala namjera vlade da Brđanin odrede izvršioca dužnosti pomoćnika uprave policije, kako bi ga sa tog mjesta odredila za vršioca dužnosti direktor uprave policije, obzirom da je evidentno da ne postoji dogovor konstituenata nove vlasti oko postavljanja direktora uprave policije, takva namjera vlade je u potpunosti suprotna zakonu, navodi Pribilović.
Privredni sud Crne Gore prihvatio je žalbu Elektroprivrede Crne Gore da se poništi odluka vlade o sazivanju skupštine akcionara te kompanije, saznaje Antena M. Vlada kao akcionar nije mogla sazvati sjednicu za 25. februar. Naime, to su mogli da učine ili odbor direktora Elektroprivrede Crne Gore ili Privredni sud, ukoliko bord to nije uradio za mjesec nakon zahtjeva akcionara. Nosilac liste Evropski tim za Nikšić Sanja Damjanović kazala je da kada bi se nalazila na mjestu ministarke zdravlja ne bi mogla građane da pogleda u oči. Poznato je, dodala je Damjanović, da je Crna Gora među posljednjima dobila vakcine, te da očito ministarka zdravlja spada u najugroženije kategorije u našoj zemlji, a da je vakcina koju je ona danas primila mogla da spasi nečiji život. Dragi građani, moje kolege u Njemačkoj koji imaju 80-90 godina još uvijek nijesu primili vakcinu, već su na listi čekanja. Kao što znate, Crna Gora je jedna od zadnjih zemalja u Evropi koja je dobila mali broj vakcina. Ko su te najugroženije kategorije u Crnoj Gori koji danas primaju vakcinu? Naša ministarka zdravlja. Njena vakcina je zapravo mogla danas da spasi nečiji život. Dragi građani, da se na njenom mjestu ne bih mogla da vas pogledam u oči. Nedopustiv je aktuelni pokušaj da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić preko svoje posluge u Crnoj Gori gospodari Nikšićem, kaže Željko Nikolić, nosilac liste SDB Srcem za Nikšić. On podsjeća da je Nikšić grad sa previše istorije na koju samo možemo biti ponosni, tradicije, kulture, života, da bi dozvolili do sadašnju praksu da uvozimo rukovodstvo. Građani žele bolji život, izbore bez nepotrebnih tenzija, bez upliva bilo koga sa strane, jer o Nikšiću treba da odlučuju Nikšićani, odnosno građani ovoga grada. Iza nas u SDP-u ne stoji nikakve centri moći, ni crkveni, ni državni, ni medijski. Već jedino moć trajanja, istog programa, vizije, pune tri decenije, koliko postoji. Tražimo podršku nezavisnih građana Nikšića, slobodnih građana koji se ne mogu kupiti ni dolarima, ni dinarima, a ni eurima. Miodrag Davidović, nosilac liste Narodni pokret, kazao je da je Nikšić nekada bio prepoznat kao industrijski grad, a da će se njegova partija u slučaju pobjede zalagati da oživi privredu u našem gradu. Ovo je grad u kome je radilo preko 31.000 radnika, industrijskih radnika. Ovo je grad sa najvećim potencijalom i danas. Nikšić mora da radi. Kada Narodni pokret pobjedi, svi ljudi u Nikšiću će biti zaposleni. U oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja opštine Nikšić iz koalicije Crno na bijelo poručuju da će izraditi strategiju ruralnog razvoja opštine Nikšić koju će dosljedno sprovoditi iz lokalnog fonda i kroz redovno kandidovanje projekata za podršku iz agrobudžeta i predpristupnih fondova Evropske unije, kazao je kandidat za odbornika sa ove liste Nikola Batrićević. Radit ćemo na njegovom razvoju i na očuvanju tradicije sela, što će turistima pružiti mogućnost da uživaju u zdravoj hrani, zdravom prirodnom okruženju, kao i mogućnosti aktivnog učešća u djelatnosti poljoprivrednog gazdinstva. Sa razvojem agroturizma podsticat će proizvodnju autentičnih organskih proizvoda koji će biti prepoznatljiv brend Nikšić, što će obezbijediti bolje tržišno pozicioniranje. Sa sigurnošću kažemo da će u sprovođenju strategije naše prioriteti biti poboljšanje uslova života udaljenim i manje razvijenim selima. Pokret za život Nikšića zalagaće se za stvaranje boljih uslova života u gradu kao i povoljnije investicione klime. Kandidat za odbornika Ilija Bulajić poručio je da lokalne firme treba da prošire kapacitete i tako zaposle nove ljude. Lokalna administracija također ne smije dozvoliti usporeno djelovanje prilikom kontakta sa građanima i privrednicima, što je često prisutna pojava koja stvara lošu poslovnu sliku grada. Komunikacija i djelovanje moraju biti brži i efikasniji. Također, potrebno je stvoriti kvalitetniji poslovni ambijent za zaposlene u Nikšiću, zbog toga što mnogi zaposleni žive u strahu od otkaza, iako imaju svoja zagarantovana prava. To ćemo raditi na način što ćemo poboljšati komunikaciju sa zaposlenima i uvesti servise koji će pružati konkretnu pomoć svim zaposlenima. Predsjednik Skupštine opštine Budve i funkcioner demokrata Krsto Radović saopštio je da su oni aktivisti koalicije Mir je naša nacija napadnuti i vrijeđani u Nikšiću. Nosilac liste Mir je naša nacija, Nedamo Nikšić, Momo Koprivica, osudio je ovaj čin, istakavši da se na taj način urušava slika našeg grada. To je sraman čin.
To je čin urušavanja ugleda ovog grada. Nažalost, stanje bezbjednosti u Nikšiću je tako da to nije jedini slučaj. I prije neko veče je i reditelj Ivan Ivanović sramnim kriminalnim napadom čak i povrijeđen. I postavlja se pitanje šta se to dešava u ovom gradu i ko je odgovoran za to? Ko je odgovoran za tu kriminalizaciju i brutalizaciju političkog i uopšte društvenog procesa u susret ovim izborima? Opet kažem, ovaj kriminalni sramni napad na Krsta Radovića, na naše članove, na Iako je još uvijek aktuelna zimska turistička sezona, iz nacionalne turističke organizacije kažu da se pripremaju i za ljetnju. Napravljen je program digitalnog marketinga za period 2021-2023. godina kako bi se privukao što veći broj turista, ali i povećala potražnja za Crnom Gorom kao atraktivnom turističkom destinacijom. Kako bi se pokrenuo oporavak turističkog prometa tokom narednih mjeseci, u fokusu aktivnosti nacionalne turističke organizacije bit će inovativni marketing. Kreiran je program digitalnog reklamiranja za naredni period kako bi se povećala potražnja za Crnom Gorom kao atraktivnom destinacijom, ali i da se privuče što veći broj posjetilaca, pogotovo inostranih, kazala je Nina Vukčević iz ove organizacije. Implementaciju digitalne marketinške kampanje započinjemo u martu i kampanja koja će kroz digitalne kanale biti iskomunicirana nosi slogan u društvu prirode. Fokus digitalne kampanje, dakle, bit će na tržištima Velike Britanije, Francuske, Njemačke, Austrije, Švajcarske, Poljske i Rusije, kao i na tradicionalno važnim tržištima regiona Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Albanije. Dakle, pored toga nastavljamo i sa učešćem na najvažnijim sajmovima. Sada smo završili, imali uspješan nastup na sajmu u Bukureštu. U martu ćemo nastupiti na sajmovima u Kijevu i Moskvi koji se održavaju uživo, kao i na sajmovima u Berlinu i Kini koji će se održati virtualno, a u aprilu tradicionalno ćemo predstaviti crnogorsku turističku ponudu na sajmu u Beogradu. Glavni kriterijum za odabir destinacija za odmor su čistoća i sigurnost. Kada su u pitanju pripreme za ljetnju turističku sezonu, ono što će biti najvažnije, obezbijediti poštovanje higijensko-zdravstvenih protokola kako bi Crna Gora bila sigurna zona za odmor, dodaje Vukčević. Kako bi našu epidemiološku situaciju doveli na taj nivo da zemlje Evropske unije ponovo otvore granice za nas. Također važno je što brže proći kroz proces vakcinacije kako bi turističku sezonu dočekali spremni sa što većim stepenom imunizacije. Ono što očekujemo jesu dakle, da turisti iz regiona budu najzastupljeniji tokom predstojeće turističke sezone, imajući u vidu da im nije potreban test za ulazak u našu zemlju, ali i na činjenicu da smo im blizu, da mogu doći automobilom, što će biti trend ove godine. Dakle, također ne smijemo zanemariti ni domaće goste koji će, vjerujem, i ove godine u značajnoj mjeri provesti odmor u svojoj zemlji i na taj način dati doprinos nacionalnoj ekonomiji. Kada je u pitanju zimska turistička sezona, iz nacionalne turističke organizacije kažu da su ostvareni neočekivano dobri rezultati. Zimski turistički centri bilježe dobru posjetu, imajući u vidu lijepe vremenske uslove, zatim stimulativne pakete aranžmane, pristupačne cijene, ali i činjenicu da je ove godine većina građana odlučila da provede odmor u svojoj zemlji. Mi smo tokom februara imali negdje preko 60% turističkog prometa u odnosu na isti period prethodne godine. U prvoj polovini februara ona negdje oko 50%. Dakle, najveći broj turista su, dakle, domaći turisti, ali imamo i značajan broj gostiju iz Albanije koji dolaze na zimovanje u Crnu Goru, najviše u Kolašinu. U kojoj mjeri će putovanje u Crnu Goru biti realizovana zavisi od mnoštva faktora, epidemiološke situacije, procedura ulaska u zemlju i mjera koja će se zahtijevati kako bi se turista osjećao sigurno. U nastavku Vinka pregledi ostalih vijesti.
Poslanik Demokratske partije socijalista Duško Marković kazao je da su građani i društvo zatečeni pozivom vlade, organima, organizacijama, udruženjima i građanima da se uključe u pripremu godišnjeg programa rada vlade za 2021. godinu i dostave svoje inicijative, prijedloge, sugestije i komentare. Građani na izborima daju glas onima koji treba da znaju državne i vladine poslove, da predlažu politike i preuzmu odgovornost za državu i građane. Danas, pola godine poslije održanih izbora, vlada poziva građane i zainteresovanu javnost da joj sugerišu program rada za godinu koja već uveliko teče. Malo je zvaničnika koji su uspjeli za kratko vrijeme da prođu od velike slave do potpunog urušavanja autoriteta, kazao je direktor Društva za istraživanje politike i političke teorije Vladimir Pavićević. Iniciranjem prijedloga da se odloži rasprava o ovim zakonodavnim projektima, premijer Krivokapić je napravio potez kojim urušava sopstveni politički autoritet i dalje slabi politički autoritet vlade čiji je predsjednik. On naglašava da je moguće da dođe, ako ne do pada, onda do rekonstrukcije vlade Zdravka Krivokapića nakon Nikšićkih izbora, ali i vanrednih parlamentarnih nakon majskih izbora u Herceg-Novom. Majke kojima je uskraćeno doživotno stečeno pravo na nadoknadu po osnovu rođenja troje i više djece, od nove vlade i Ministarstva financija i socijalnog staranja očekuju da im jasno odgovore kako će im i kada biti vraćene naknade, a ne da se pozivaju na odluke Ustavnog suda i priču kako je zakon na osnovu kojeg su ostvarile ta primanja bio diskriminatorski, kazala je jedna od koordinatorki korisnica naknada po osnovu materinstva Željka Savković. Poručila je da je bolje da na vrijeme krenemo u rješavanje problema nego da država bude morala da odjednom plati sve po presudi suda u Strasburu. Državna sekretarka u Ministarstvu financija Mila Kasalica juče kazala da im je prioritetno pitanje održivost javnih financija, a o vraćanju naknada majkama nije dala konkretan odgovor. Skupštinski odbor za bezbjednost i obranu razmatraće sutra inicijative za kontrolno saslušanje direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejana Vukšića i potpredsjednika vlade Dritana Abazovića. Poslanik Socijaldemokratske partije Raško Konjević tražio je hitno saslušanje Vukšića nakon informacije da je dio dokumentacije u Agenciji za nacionalnu bezbjednost o nezakonitom prisluškivanju tokom mandata prethodne vlade uništen i Abazovića zbog potencijalnih bezbjednostnih propusta u vezi njegovih susreta sa izvjesnim Stevanom Simijanovićem koji se predstavljao kao diplomata. Državna sekretarka Ministarstva financija i socijalnog staranja Mila Kasalica najavila je da će prijedlog budžeta za ovu godinu biti u drugoj polovini marta. Budžet je u grupnom draftu koji treba da iskaže pravu mjeru vrijednosti onoga što su ekonomski i javno-financijski izazovi u crnogorskoj ekonomiji. Kasalica je najavila prelazak na programski budžet te da će u tom dijelu sve biti završeno do kraja ove godine. Bilo bi najsvrsishodnije da se novi paket mjera pomoći usmjeri ka mikro, malim i srednjim preduzećima, odnosno onom dijelu ovog sektora koji je podnio najveće posljedice krize izazvane pandemijom, a koji čini preko 75% zaposlenih u Crnoj Gori. To je ocijenjeno na sastanku predstavnika Centralne banke sa predstavnicima poslovnih banaka i udruženja banaka. Centralna banka će u najkraćem roku pripremiti izmjenu ranije odluke, a odnosit će se na proširenje liste prioritetnih sektora, kaže se u saopštenju. Povlašćenim proizvođačima je na ime posticaja za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora u prošloj godini isplaćeno 19,42 miliona eura, pokazuju podaci crnogorskog operatera tržišta električne energije. Oni su ove godine proizveli 396,34 miliona kilovat sati, a podsticaji su isplaćeni za 32 elektrane u vlasništvu 20 preduzeća. Od maja 2014. godine do kraja prošle godine povlaštenim proizvođačima je isplaćeno 52,25 miliona eura. Danas oko 15 sati došlo je do izbijanja požara na stambenom objektu u vlasništvu Slobodana Dragana Pejevića. Nije bilo povrijeđenih, a tom prilikom pričinjena je znatna materijalna šteta. Ekipa službe zaštite i spašavanja intervenisala je odmah po pozivu i spriječila dalje širenje vatre.
Fudbaleri Sućevske remizirali su sa Iskrom 2-2 na stadionu Krajbistrice u utakmici 21. kola. U kvalitetnoj prvenstvenoj predstavi Sućevska Iskra podijelili su bodove. U meču koji su obilježili prekidi i preokreti, šansi nije nedostajalo, kao efektivne igre u pojedinim trenucima, na kraju 2-2. Nagovještaj uzbudljivog meča stigao je već u 8. minutu. Loša procjena Šofranca i sjajna reakcija Giljana nakon prilike u kojoj se našao Petrović. U 22. minutu, nakon naizgled bezopasne situacije, nesporazum Giljana i Grivića, a minut kasnije, nakon odličnog kornera Lukovića, Obradović je bio sam kao duh na drugoj stativi, ali ga je lopta iznenadila. Imala je Sutjeska loptu u posjedu, sredina je dobro funkcionisala u konstrukciji igre, ali nedostajala je konkretnost u završnici, pa se dugo čekalo na udarac okvir gola koji je čuvao Kordić. Prvi udarac i vođstvo stiglo je u pravo vrijeme. Nakon kornera Mihelića u 39. minutu šutirao je Osmajić, a kao i mnogo puta do sada na pravom mjestu bio je Grivić i postigao gol. Do kraja prvog dijela nije bilo uzbuđenja, pa je domaćin zadovoljnije otišao na pauzu. Drugo poluvrijeme kreće u velikom stilu. Grivić je u kaznenom prostoru po ocjeni sudije Pajovića nepropisno zaustavio Đorića, a siguran egzekutor u 48. minutu bio je iskusni Ivan Vuković. Nepuna 3 minuta kasnije potpuni preokret. Zoran Petrović, pozajmljen igrač Češkog Jabloneca, postiže efektan gol za vođstvo Iskre. Grivić je zatim pokušao u 53. minutu iz teške pozicije, ali iznudio samo korner. Marušić je zamijenio Smajića koji nije izdržao konstantne nasrtaje protivničkih štopera Bakrača i Drinčića. U 58. minutu izjednačenje. Grivić je upostio Janjića koji se oslobodio dva čuvara i postigao sjajan gol. Nepun minut kasnije Marušić je odlično pokušao glavom, ali se novi preokret nije desio. Ubacili su Radovićevi puleni u veću brzinu, pa i Marković pokušao dugrozi Kordića, ali je golman uz manje poteškoće ukrotio loptu. Do kraja vrijedna pomena bila je samo još šansa Marušića u sudijskoj nadoknadi. U duelu u kome je prema opštem utisku Iskri bilo dovoljno 5 minuta kvalitetne predstave za remis, Sutjeska može da bude nezadovoljna jer nije uspjela da se odlijepi u odnosu na direktnog konkurenta ekipu Dečića. Sutjeski šef struke je sagledao pozitivne strane remija. Bilo je dosta dobro i mislim da nas je pobjede koštala ta mala, ajde da kažem, nepažnja tih 5 minuta, ne znam sad ni koliko smo primili ta dva gola, a nije ni bitno sad u koliko minuta, bitno je da smo davali ritam čitave utakmice od prvog do zadnjeg minuta. Žao mi je, stvarno mi je žao, šteta za danas što nismo dobili utakmicu jer su momci dali sve od sebe i u dosta segmenata smo nadigrali ekipu Iskre. Međutim, to je fudbal, znate, ipak smo imali te dvije nepažnje što nas je koštalo možda pobjede danas. Raduje me ta činjenica da igramo dobro, da stvaramo šanse. U narednom 22. kolu Sutjeska putuje u Berane gdje svoje utakmice igra Jezero i Splava. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra pretežno sunčano, na sjeveru ujutru po kotlinama ponigdje magla ili sumaglica, vjetar slab do umjeren, ponigdje je pojačan, sjeverni i sjeveroistočni. Maksimalna temperatura u našem gradu 13 stepeni. Na samom kraju podsjećanje na najvažnije naslove dana. Raste broj preminulih i oboljelih. Za dan život izgubilo 12 COVID pacijenata, 574 nova slučaja infekcije, od čega u Nikšiću 74. U kliničkom centru Crne Gore je počela vakcinacija osoblja koje radi u COVID zoni. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević najavila da u četvrtak stiže novih 5000 doza ruske vakcine. Sutra će predstaviti i nove korigovane mjere. Nacionalna turistička organizacija priprema se za ljetnju sezonu. Napravljen program digitalnog marketinga za period 2021-2023. kako bi se privukao što veći broj turista, ali i povećala potražnje za Crnom Gorom kao atraktivnom turističkom destinacijom. Sutjeska i Iskra odigrali neriješeno na stadionu Krajbistrice. Utakmica završena 2-2. Sjutra pretežno sunčano i toplo. Maksimalna temperatura u našem gradu 13 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.